أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رسول الله صلى الله عليه وسلم veli: Allah čovjeku koji oprašta samo povećava njegovu snagu, a onoga ko Allahu bude ponizan, Allah samo još više uzdiše. Osnovu skromnosti i poniznosti čini spoznaja gospodara svjetova. Poznaja njega je ključ svakog dobra i ljepote. Čovjek je stvoren kako bi promatrao njegova znamenja, usvajao znanja i razumijevao mudrosti, osjećao ljubav prema njemu i čuvao vrijednosti koje je on uspostavio. Jednom riječju, to predstavlja spoznaju, a stanje skromnosti i poniznosti je posljedica spoznaje i ljubavi prema uzvišenom Allahu Đelešanhu. Čovjek je skroman i ponizan shodno stepenu svoje spoznaje, a milostiv shodno ljubavi koju osjeća prema uzvišenom Allahu. Alejhi selam kaže: uz svakog čovjeka imaju dva meleka koja ga drže pod kontrolom. Ako se on uzdigne, oni ga povuku i zamole: Allahu naš, unizi ga. A ako se pokaže poniznim, oni zamole: Allahu naš, uzdigni ga. Skromnost uzvisuje čovjeka ukoliko je ona radi Allaha. Skromnost i poniznost koja je radi Allaha obezbjeđuje plemenitu čud i veličinu. Poslanik alejhi selam je rekao: Allah mi je dao da biram između dvoga, da budem rob poslanik ili da budem vladar vjerovjesnika, pa nisam znao šta ću da odaberim. Meni najbliži prijatelj među melecima bio je Džibril. Podigao sam svoju glavu prema njemu, a on veli: budi skroman radi gospodara svoga. Ja odabrah rob poslanik. Uzvišeni Allah je objavio Musa alejselamu: ja primam namaz onoga koji je ponizan veličini mojoj, ne uznosi se nad mojim stvorenjima, svoje je srce obavezao na strahopoštovanje prema meni, svoj dan provodi spominjući me, a svoje strasti obuzdava radi mene. Isa alejselam kaže: blago poniznima na dunjaluku, oni će na kijametskom danu imati svoje mimbere. Zbog toga budimo od onih koji se trude da u pogledu skromnosti i poniznosti slijedimo put poslanika sallallahu alejhi ve sellem.